Kada su u pitanju klimatske promjene i vanredne situacije, one imaju velikog utjecaja na djecu. Mi smo vidjeli da to nije u početku takav slučaj, no međutim, taj utjecaj se primjećuje u kasnijem periodu. Prilikom vanrednih situacija djeci su uskraćena osnovna prava, kao što su pravo na obrazovanje, pravo na zdravstvo. Koncept ovakvog jednog sistema koji treba da bude otporan, odnosno da bude spreman u slučaju vanrednih situacija je takav da ne moramo samo raditi stvari kada nam se nešto desi, nego smo spremni za slučaj vanredne situacije. Tako da jedna od važnijih komponenata ovakvog jednog sistema koji bi uvijek bio spreman da bude otporan na vanredne situacije je ojačana socijalna zaštita, pogotovo kada su u pitanju djeca. Tako da koncept konferencije je takav da ćemo raditi na mapi puta da se razvije ovakav jedan sistem kada je u pitanju socijalna zaštita u Bosni i Hercegovini. Tako da koristim ovu priliku da urgiram BH vlasti da na svoj način ojačaju ovaj sistem u smislu odgovora na vanredne situacije, u smislu priliva gotovine kao i ostalih resursa. Ono što je u planu i narednom razdoblju jeste da se sva ova priča o postupanju centara za socijalni rad i drugih institucija socijalne zaštite podigne na jednu višu razinu. Tako da u tom kontekstu će naravno i Federalno ministarstvo rada i socijalne politike aktivno sudjelovati i dati svoj doprinos, posebno u onom segmentu koji se tiče normiranja određenih stvari koje možda u postojećim zakonskim okvirima nisu adekvatno uređene. I naravno ono što je ključno za sve nas iz sistema socijalne i dječje zaštite je puno jasnije i kvalitetnije pozicioniranje ovih institucija u ovakvim situacijama kao što su elementarne nepogode. Ovaj projekat je pokazao da su Centar za socijalni rad itekako važna karika u lancu spasavanja, odnosno od samog planiranja, procjene rizika, planiranja djelovanja i samog djelovanja u slučaju vanrednih situacija, ali isto tako i važan dio sistema koji se bavi prevencijom, pripremom i djelovanjem, odnosno bavljenjem posljedica nakon vanrednih situacija.